سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Slavljen si Allahu i hvalen, svjedočim da nema Boga osim tebe. Od tebe oprost tražim i tebi se kajem. Estaudiukumu Allaha alladhi la tati'u wa da'i'u. Ostavljam vas u emanet Allahu koji svoje emanete ne zanemaruje. أستودعُ الله دينك وأمانتك وخواتيم عملك. Neka Allah sačuva tvoju vjeru, tvoju porodicu i imetak i neka ti djela budu hajrli.